κάνει τον παιδί μου πάτη και πάνω. Ένα σε ο Γκέπη που μας απολαβεί. Mi podržavamo razvoj sporta u svakom smislu i jednostavno želimo da stvorimo uslove da se djeca bave sportom. Drago nam je ako se na ozbiljniji način bave sportom kroz sportske klubove, ali ima puno djece koje se ne bave sportom u sportskim klubovima i zato organizujemo i zimsku školu sportova koja je značajno masovna, znatno masovna, ali i svakodnevne aktivnosti kroz sport u škole. Ovo je zajednička akcija sa Savezom za školski sport i sa Ministarstvom i prosvete i omladine i sporta. Oni su donirali rekvizite, a mi sufinansiramo momke, odnosno profesore fizičkog vaspitanja koji se bave djecom. Svakako je značajno, dakle fizička aktivnost utiče na zdravlje, utiče na bolje rezultate u školi, odnosno u nastavnoj školi, u predmetima, tako da mi jednostavno to podržamo već veći broj godina. A pored toga, kao što ste vi rekli, 2020. godine smo domaćini školske olimpijade, to je vrlo značajno takmičenje. Očekujemo u jednom trenutku 5 do 6 hiljada učenika, sportista iz cele Srbije u našem gradu. Treba se za to valjano pripremiti. Začas prođu 2 do 3 godine, mi želimo da pripremimo i infrastrukturalno naš grad, ali i takmičare da pripremimo. Vrednost projekta direktno za ove rekvizite, kao što ste čuli od sekretara Saveza za školski sport, negde oko 3 do 4 hiljade eura, a pored toga naša pomoć je mnogo veća, jer finansiramo, kao što rekao, profesore, ali obezbeđujemo i prostor, odnosno u svakoj školi su termini obezbeđeni. Savez za školski sport grada Pirota je od Vlade Republike Srbije, Ministarstva omladine i sporta i Ministarstva prosvete preko uz veliku nemerljivu pomoć lokalne samouprave dobio rekvizite za 4 osnovne škole koje postoje u našem gradu. Vrednost ovih rekvizita je negde između 3 i 4 hiljade eura. Najzad smo uspeli da u svim školama obezbedimo kolegu profesora fizičkog vaspitanja koji će da vodi sport u škole. I u školi Dušan Radović, 8. septembar, Sveti Sava i Vukarađić. I svaka škola ima potpuno iste rekvizite i sad je na nama, kolegama, profesorima fizičkog vaspitanja i direktorima škola da animiramo decu i da ova akcija ona živi već u ovoj školi 5-6 godina, a da zaživi i ostale škole. Evo, kao što ste već čuli, u školi 8. septembar već dugi niz godina se organizuje sport u školama i naravno svi znamo koliko je fizička aktivnost važna za normalan razvoj, pre svega normalan psihofizički razvoj dece. I jako mi je drago što grad Pirot posvećuje puno pažnje sportu i generalno brine o razvoju dece.